Nazvani smo sajtu www.greengames.rs postavili su svi radove učenika koji su uz medijsku pomoć profesora tokom prethodnih 5 meseci otpisali rešenja za ovu video igru. Sredstva prikupljena preko SMS poruka sa Zelene sreće namenjena su daljem obrazovanju talentovanih informatičara Green Games takmičenja i bit će uručena pobedničkom timu. Pobednici Green Games takmičenja bit će proglašeni u novembru ove godine. Pobednički timovi, pored ličnih nagrada, osvojit će reciklažnu tipsu robot ili arbitra robote za grad ili opštinu iz koje dolazi. Green Games takmičenje u okviru kampanje Znanje za održivi razvoj organizuje se pokroviteljstvom Ministarstva zaštite životne sredine, rudarstva i prostornog planiranja, Ministarstva prosvete i nauke, Fond Braće Rockefeller, US ambasada u Beogradu, USAID-a, Instituta za održive zajednice, kompanije Telenor, OEPS-a, Progresa, UNOS-a, kao i stalne konferencije gradova i opština. Cilj nacionalne kampanje, znanje za održivi razvoj, u skladu je sa vodećom inicijativom iz Lisabonskog sporazuma i strategije Evropa 2020 o inovacijama i efikasnom korišćenju resursa, ostvarenje prosperiteta, danas i očuvanje budućeg, provođenje društvenih promjena kroz međusektorske akcije, učešćem nevladinih organizacija i pojedinaca. Specijalna nagrada Art Eko Reciklažni robot bit će dodeljen i osnovnoj školi Milinku Kušić iz Ivanjice, koju pohađaju deca sa smetnjama u razvoju, a koje su zahvaljujući mentorskim aktivnostima Svetlane Glavinić, predsjednice Upravnog odbora Društva za cerebralnu paralizu opštine Ivanjica i Dubravka Ivković, pedagoga, uključena u zaključarski deo programa. Fond Braće Rockefeller kroz donaciju za nagradu tipsu robot podržava realizaciju nacionalne kampanje Znanje za održivi razvoj i Green Gamesa, zaključenja u skladu sa ciljevima programa za Zapadni Balkan. Fond Braće Rockefeller dodelom grantova nastoji da potakne negovanje zdravih demokratskih procesa, podrži regionalne inicijative usmerene na razrušavanje postojećih mitova i predrasuda i da ohrabri nesmetan razvoj građanskog društva. Fond Braće Rockefeller dodelom grantova nastoji da potakne negovanje zdravih demokratskih procesa, podrži regionalne inicijative usmerene na razrušavanje postojećih mitova, predrasuda i da ohrabri nesmetan razvoj građanskog Telenor, kao partner na ovom projektu, objedinjuje nekoliko svojih glavnih opredeljenja, a to su ulaganje u mlade ljude, njihovo obrazovanje i očuvanje životne sredine. Nadamo se da ćemo svojom podrškom i obezbeđivanjem nagrade za najbolje timove za izradu igara podstaći mlade generacije da usvoje pozitivne ekološke navike i nastave da ispoljavaju svoju kreativnost kroz upotrebu novih tehnologija, kaže Ivana Branjica, menadžerka spoljnih poslova kompanije Telenor. Američka agencija za međunarodni razvoj USAID, Green Games, takmičenje podržava kroz program inicijativa javnog